Poštovana i cijenjena braćo, cijenjene majke i sestre, uzvišenom Allahu Đerlešanu neka je hvala, a salavat i selam neka je u ovom mubarek danu, na ovom mubarek mjestu, na najodabranijeg Allahovog roba, Muhammeda sallallahu alaihi wasallame, na njegov čestiti rod i njegove uzorite ashabe, i molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da se smiluje svima nama, da nas žive Allah Đelnešanhu put i napravi put, a da naše pretke, naše merhume, posebice naše šehide, uzvišeni Allah Đelnešanhu milošću svojom i džennetom svojim počasti. Amin. Cijenjena braćo i sestre, mi nalazimo se u mjesecu Rebiul Evvel, mjesecu u kome je uzvišeni Allah Đelnešanhu odlučio da čovječanstvo počasti najodabranijim Allahovim robom. Mjesec u kome je uzvišeni Allah Đelešanhu poslao milost svim svjetovima koja se ogledala u Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme i koja se ogleda i u današnje vrijeme i o koja će se ogledati do sudnjega dana u ovom najboljem Allahovom robu. Koji je svjetlost koju čovjek treba da slijedi, koji je put i putokaz kojim čovjek treba da ide i koliko čovjek tim putem krene, doista će naći Allahovu Đelešanhu milost i neće s pravoga puta zalutati. Hvala Allahu Đelešanhu, nas je Allah počastio da budemo njegovim sljedbenicima, barem da svojim jezicima to potvrđujemo i da svojim dijelima se trudimo da to dokažemo. Na tom putu svakako treba da ustrajemo. U ovom mubarek mjesecu mi govorimo često o Muhammedu alejhisselam. Svakako, Muhammed a.s. je nama uzor kroz cjelokupan naš život u svakom danu, u svakoj noći, u svakom trenutku, ali u ovom mjesecu govorimo o različnim aspektima našeg odnosa spram poslanikom Muhammedom a.s. Mene je neki dan jedan detalj podsjetio na ono zbog čega sam se odlučio da danas govorimo o salavatu na Muhammeda a.s. Naime, mnogo i često mi govorimo o Muhammedu alejhisselam, ali s vremenom na vrijeme, i vjerujte mene lično, dunjaluk zavara pa na jednu veliku vrijednost zaboravim, a vjerujem da je i vi zaboravite. Muhammed alejhisselam u jednom hadisi šerifu je kazao, odnosno jedne prilike je rekao, nema većeg škrtca. A onda ga upitaše od koga ovo Allahov poslaniče. Od onoga pred kim se spomene ime moje, a on ne donese salavat na mene. Nema većeg cicije, što bi naš narod kazao. Nema većeg škrca od onoga pred kim se spomene Muhammed alejhisselam, a da on ne kaže ili Allah ne salila Muhammed, ili salila Muhammed, ili alejhisselam, ili salallahu alejhisselam, ili bilo koji drugi salavat da donese na njega. A zašto je to toliko bitno? Je li to Muhammed alejhisselam sebe nešto uzdiže? Je li to Muhammed alejhisselatu veselam sebi nešto pripisuje što mu ne dolikuje? Ne, draga braćo i drage sestre. Ne. Ja sam naveo u ovom početku hutbe na arapskom jeziku Allah Đelešanhu u Kur'ani Kerimu kaže u onom ajetu koji mi uvijek učimo u hutbi, u ovom arapskom dijelu hutbe. Estaizu billah, inna Allahe ve melaiketehu yusalluna ala nebi. Doista, Allah i svi meleki njegovi donose salavat na poslanika. Braćo i sestre, Allah Đelešanhu koji je stvorio i Muhammed a.s. i sve ljude, i sve što znamo, i sve što ne znamo, i koji je gospodar svega i znanoga i neznanoga, donosi salavat na Muhammed a.s. Pa i svi meleki, kao najodabranije Allahova biće u smislu nepogriješivosti, zbog toga što su u stalnoj pokornosti Allahu Đelešanu. I oni su ti koji stalno donose salavat na Muhammed alejhisselam. Pa nam Allah Đelešanu kaže, ja ejuhelevina amenu salu alejhi ve sellemu teslima. Ovi koji u Boga vjerujete, ovi koji za sebe kažete da ste vjernici, donosite i vi salavat na njega i selame mu šaljite. Doista, mi u dunjaluškoj trci zaboravimo na ovo. Mene je ovo podsjetilo na jedan detalj. Poodavno sam već, baš davno,
pitao jednog doista učenog insana za jedan savjet. I često i mene ljudi pitaju za savjet. Određene prirode, određeni insan ima i okolnosti u kojima pokušava da se snađe na dunjavu. I mene je začudio tada njegov odgovor kada on meni kaže: donosi što više salavat na muha. S jedne strane, to nije bilo moje pitanje, odnosno ja nisam vidio odgovor u tome što mi je kazao da donosim salavat na Muhammed Aliksa. A sam kroz kratko vrijeme vidio da mi je taj salavat otvorio vidike koje nisam ranije vidio. Ovo govorim iz svog ličnog iskustva, ali gledajući na salavat, on toliku vrijednost ima. Pa zašto da ga onda insan ne koristi? Naš je narod stariji volio kazati, ja se toga svježe još uvijek sjećam: kad nešto zaboraviš, donesi 10 puta salavat, Allah će ti dati pa da se sjetiš. I doista to često djeluje. Odnosno, naš je svijet imao naviku posticati na taj salavat, na donošenje salavata na Muhammed alejhisselam. Mi nekako ove današnje generacije to zaboravljamo. Zaboravljamo vrijednost toga. A sa druge ću strane kazati još nešto. Kaže u jednom hadisi šerifu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: ko na mene donese jednom salavat, Allah dželešanu na njega donese 10 puta. Dragi brate i draga sestra, ja i ti kažemo Allahumme salli ala Muhammed. Allahu moj, smiluj se Muhammedu. A onda Allah dželešanu kaže: ja ću se smilovati tebi. Pa to ponovi 10 puta. Kolika je vrijednost toga, a mi to zanemarujemo. A salavat toliko često i lahko možemo donositi. I salavat treba da bude u naša uzrečica. Treba da bude u stalnoj našoj praksi. Bilo da u onom trenutku kada se spomene Muhammed alejhisselam, da donesemo salavat na njega. Ali sa druge strane, i kada se ne spominje, da ga mi sami spominjemo salavatom. Jer doista je u tome velika vrijednost. Za kraj ću vam navesti jedan događaj koji me je naveo da vam o ovome progovorim. Koji je meni doista toliko inspirativan bio, zbog toga želim i vama da ga na ovoj hutbi prenesem. Naime, u ranija vremena se doista desio jedan događaj. Naime, bio je jedan siromašan čovjek koji nije baš lako spajao, što bi naš narod kazao, kraj s krajem. Imao je često potrebu da zajma od ovoga, od onoga i tako redom. I došlo je vrijeme pa mu se tih njegovih dugova nagomilalo. A svi potražuju svoje pravo jer mi smo u obavezi da svoje dugove vratimo. I nagomilalo se dakle njegovih dugova i on je malo sjeo, sračunao i shvatio da mu treba 500 dinara da bi sve dugove vratio. Svakako to nije mogao. Kad bi sve što je imao prodao, ne bi to mogao izmiriti. I onda je otišao, kaže se, jednom trgovcu koji je bio izuzetno bogat i molio ga da mu on pozajmi do određenog roka ti 500 dinara. I ovaj je to učinio. Uradio. A on je onda svih tih 500 dinara razdijelio kome je koliko imao dužan, ništa mu nije ostalo od tih 500 dinara. Sve je dakle podmirio dugove koje je imao, ali je sada imao jednom čovjeku dužan. Međutim, došao je onaj rok kada je trebao da vrati i ovom čovjeku, a on nije ni dalje mogao to vratiti. I onda mu je došao ovaj trgovac i rekao: ti znaš da je vrijeme da mi vratiš moj dug. A on kaže: jeste, ali doista ne mogu da ti ga vratim. Onda kaže: ja moram da se na tebe žalim. To je pravo vjernika. I da se žali Allahu dželešanu zbog onoga komu duguje, a neće da vrati, a i onoj sudskoj vlasti koju je može. I ovaj trgovac odlazi, žali se kadiji na ovoga čovjeka. Kadija poziva ovoga čovjeka i kaže mu: možeš li vratiti taj svoj dug? Kaže: ne mogu. Ti znaš da ti je propisana kazna zatvora ako ne možeš da vratiš dug, ako nećeš da ga vratiš, ako si zajmao, nemaš mogućnosti da ga vratiš. I on kaže: znam, ali ne mogu da vratim. I kadija presudi da mora u zatvor. Ali on kaže kadiji:
pošto je zatvorska kazna bila duga, mogu li da odem svojoj porodici da sa njima oprostim? Jer zna da ih dugo neće vidjeti. Zna da ih možda neke neće žive zateći kod kuća. I kadija mu kaže, ali šta je garant da ćeš se ti vratiti? Kako ti meni možeš garantovati da ćeš opet doći da te u zatvor strpam? A on kaže ovome kadi, malo razmisli pa mu veli, moj garant će biti Muhammed alejhisselam. Kaže kadija, kako da ti Muhammed alejhisselam bude garant? A on njemu kaže, ako ne dođem sutra, od tebe tražim da na sudnjem danu svjedočiš da nisam bio njegov sljedbenik. Da sam te prevario, a onaj ko prevari tebe nije sljedbenik Muhammed alejhisselam. Kadija je shvatio vrijednost ovih riječi i pustio čovjeka do sutra. Čovjek otiže kući svojoj i kaže svojoj porodici da je došao da se sa njima oprosti, a njima čudno kud da su ga pustili. I on spomene da mu je garant Muhammed alejhisselatu vesselam. A njegova žena kaže, dragi Allahu, pa zar da nam Muhammed alejhisselam bude garant, a mi toliko rijetko na njega salavat donosimo, pa kažu, zakunu se toga dana, dok nas san ne obuzme, mi ćemo salavat donositi na poslanika. Da mu se zahvalimo što nas je Allah putem njega dao, da nam dođeš, bar da se sa nama halališ. I oni toga dana donosiše salavat dok nisu zaspali. A ovaj čovjek onda usnu, usnije Muhammed alejhisselam. A poslanik je rekao u hadisi šerifu, ko mene usnije, nije usnio drugoga. Samo može usniti Muhammed alejhisselam. Svak vas usnu može prevariti, svakoga možete sanjati da vam neko bude drugi, ali Muhammeda ne. Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, kada sanjamo njega smo sanjali nikoga drugoga. I ovaj čovjek sanja Muhammeda alejhisselam i poslanik alejhisselam mu kaže, otiđi sutra kod namjesnika i reci mu neka vrati tvoj dug tamo onome trgovcu. Da sam mu ja to rekao. A on kaže, Allahov poslaniće, pa neće mi vjerovati. Hoće ti vjerovati kada ti kažem šta će biti garant onoga što ja znam i što zna samo taj namjesnik. I onda mu kaže, reci namjesniku kada odeš kod njega da on svake noći donosi 1000 salavata na mene. A sinoć se nešto zabrojao, zamislio i nije donio salavata onoliko koliko treba, koliko je naumio, ja o tome sve znam. I to će ti biti garant da on vrati dug za tebe. I on sutradan ode ovome namjesniku, svakako namjesnik kaže njemu, kako ja tebi da vjerujem? A on kaže, niko drugi ne zna doli Allah, Đelešanhu, da ti donosiš 1000 salavata svake noći na poslanika alejhisselam. Ali si sinoć se zamislio, pa nisi donio onoliko koliko si naumio. Ovaj namjesnik zaplače i dadne mu 500 dinara da vrati svoj dug. I dadne mu još 2500 svoga imetka. I kaže, evo ti, kada si ti meni, duše stvar sam jednu zaboravio kazati, Muhammed alejhisselam je poselamio ovog namjesnika što toliko salavat donosi na njega. Kad si ti meni salava donio od Muhammeda alejhisselam, ja ti dajem poklona 2500 dinara. On ode kadi, dođe pred kadiju i nosi pare da vrati, dakle ima još 2500 dinara viška. I kaže, kadi, ja sam došao da vratim dug. A kadija njemu kaže, o Allahov robe, evo tebi još 500 dinara. Ja sam tvojim sebepom sinoć sanjao Muhammed alejhisselatu vesselam, a nikad ga usnio u svome životu. I on mi je naredio da te oslobodim kazne i da ti ja isto dam 500 dinara. Kad li na vrata, kad i onaj trgovac, i on nosi 500 dinara i kaže, prvo ti dug halalim, a drugo evo ti još 500 dinara što sam i ja sinoć sanjao Muhammed alejhisselam, koji je došao i rekao, oprosti onome čovjeku dug, jer on donosi salavat na mene. Braćo i sestre, ovo sam kazao zbog vrijednosti salavata. Ovo je istini događaj.
Mi često imamo određeni stvari u svojim životima, lijek doista za njih može da bude salavat na Muhammed alejhi selam. Uvedimo sebi u praksu da često donosimo na Muhammed alejhi selatu ve selam salavat. To nije teško, nije teretno. Može čovjek i pod abdestom i bez abdesta i sjedeći i ležeći u svakom stanju da donosi salavat na Allahovog poslanika. Neka nam to bude sjet u ovim mubarek danima, u danima Rebiul Evvela, da što češće donosimo salavat na našeg poslanika. Allah dželešanhu, meni i vama će to mnogostruko vratiti. Pa neka je salavat na najodabranijeg Allahovog roba, Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, i neka je Allahova milost i uputa na nas. Amin. Amin.